Nikola Zečević, zvani Zeka, star 38 godina, likvidiran je 12. februara kada je izlazio iz svog objekta Vila Jelena u ulici Aleksandra I. Karađorđevića u Kragujevcu. Zečević je izašao iz svoje vile i uputio se ka svojim kolima. U jednom trenutku iza njega pojavio se ubica s fantomkom i ispaljuje u Zečevića 6 hitaca. Nakon čega Zečević ostaje nepomično da leži na zemlji, međutim ubica ispaljuje i 7. hitac. Kako bi overio žrtvu. Posle izvršene likvidacije, ubica je pobegao ulicu dalje, gde ga je, kako se sumnja, čekao automobil kojim je pobegao sa mesta zločina. Hitna pomoć je brzo stigla na lice mesta, međutim, Zečeviću nije bilo pomoći. Zečević je akter jedne pucnjave koja se dogodila još 2009. godine u Kragujevcu. Naime, on je tada na parkingu u ulici Kneza Miloša ispalio 3 hitca u Dušana M, suvlasnika menjačnice Golub. Nakon pucnjave, Zečević je pokušao da pobegne, međutim, uhapšen je samo 20 minuta kasnije. Dušan mu je u obračunu teško ranjen i ostao je invalid. Dok je Zečević osuđen za pokušaj ubistva, on je odslužio kaznu koja mu je bila presuđena. Zečević je često na društvenim mrežama kačio slike na kojima pozira kraj skupocenih automobila po Parizu. Čime se sve Zečević bavio, za sada nije poznato. Šta je tačan motiv ove profesionalne likvidacije, utvrdit će istraga koja je u toku.